Povodom Dana državnosti Republike Srbije u Apatinu će na sportskoj hali biti otkrivena spomen ploča u čast Apatinca Radeta Ratka Vejna, koji je izgubio život 1999. godine u bici na Paštriku. Tim povodom je predsjednica opštine Apatin Dubravka Korać pozvala sve građane Apatina da u utorak 15. februara u 10 časova dođu ispred sportske hale u Apatinu kako bi prisustvovali ovom događaju. Želim da pozovem sve građane da 15. februara prisustvuju obeležavanju Dana državnosti koje će početi u 10 časova ispred hale osnovne škole Žarko Zrenjanin iz razloga što ćemo tom prilikom da halu osnovne škole Žarko Zrenjanin nazovemo po našem sugrađaninu Radetu Ratku Vejnu koji je preminuo 28. maja 1999. godine tokom bitke na Paštriku. Ovo je prilika da mu se mi kao Apatinci i njegovi sugrađani zahvalimo i također da ostavimo neki pomen na njega i zaista bih željela da se zahvalim njegovim roditeljima koji su podržali ideju čija je i želja bila da se sportska hala upravo po njemu nazove iz razloga što je bio mlad, ambiciozni i perspektivan sportista, međutim, nažalost, izgubio je život braneći svoju zemlju. Kako je najavljeno, tokom otkrivanja spomen ploče prisutnima će se obratiti i general Stojan Konjikovac, tadašnji komandant jedinice u kojoj je Rade Ratko Vejn služio vojni rok.